Stručnjaci iz oblasti lečenja steriliteta kao i mnogobrojna istraživanja pokazala su da je uloga psihologa veoma važna u lečenju neplodnosti. Krajem 2019. u Srbiji je otvoren i prvi centar za vantelesnu oplodnju koji su zajedničkim snagama pokrenuli Ministarstvo zdravlja, Udruženje šansa za roditeljstvo, kompanija Nektar i Centar za mentalno zdravlje. Ono što je sada u centru pažnje jeste i psihološka podrška iz razloga što je negde u cijeli toj proceduri vantelesne oplodnje zaista izostala psihološka podrška kada se gleda sa aspekta parova koji kroz nju prolaze. To je velika stvar za parove jer će na jednom mestu moći da potraže i psihološku pomoć i da organizujemo za njih iskustveno druženje gde će moći da upoznaju parove koji prolaze kroz iste probleme. Isto tako bit će dostupne razne radionice sa lekarima gde će moći da se informišu. Također besplatan nacionalni broj za vantelesnu oplodnju je otvoren, to je 0800 333 030, i sve informacije koje ne mogu dobiti ili analizati trajanje ili slične informacije mogu dobiti na tom broju. Neplodnost u Srbiji važna je tema i gorući problem. Evropska statistika pokazuje da svaki šesti par ima problem sa začećem, kažu u Udruženju šansa za roditeljstvo, i dodaju da veliki broj ljudi u našoj zemlji, ali i u Evropi, nema dovoljno informacije pre svega o svojoj plodnosti, a još manje o lečenju neplodnosti.